Migrantska kriza trese Hrvatsku. Broj pristiglih izbjeglica dostigao je 15.000, a nakon zatvaranja graničnih prelaza sa Srbijom, izbjeglice ilegalno prelaze granicu. Optužbe da se Hrvatska nije pripremila za dolazak migranata stižu sa svih strana, a da situaciju ne mogu kontrolisati priznao je i premijer Zoran Milanović. Dok Mađarska postavlja ogradu na granici sa Hrvatskom, Hrvati su organizovali prevoz migranata. Mađari su na granici rasporedili i vojsku. Nepripremljenu Hrvatsku osim izbjegličke krize potresaju i sukobi među izbjeglicama. U Belom manastiru letjelo je kamenje i boce u tuči pridošlica iz Sirije i Afganistana. Nakon upozorenja da ne može da se izbori sa situacijom, Hrvatska je pokrenula plan B. Umjesto ka Sloveniji, izbjeglice i migrante iz Tovarnika i Belog manastira autobusom je poslala na granični prijelaz s Mađarskom kod Baranjskog Petrovog sela. Moram upozoriti da ćemo od danas početi primjenjivati druge metode. Ljudske metode. Dakle, ne metode kao Mađarska, jer da više ovaj teret ne možemo i nećemo prihvaćati. Dok drugi od toga okreću glavu i provjeravaju šta se događa u Hrvatskoj, po logici brigo moja pređi na drugoga. Iz Hrvatske ponovo uvrede za Srbiju. Upozorenja iz Srbije zbog zatvaranja granice Milanović je dočekao sa orao ne lovi muhe. Orao ne lovi muhe. Mi smo orao. Želimo da samo odgovorimo na jedan način koji je možda u ovom trenutku najviše odgovarao. A to je iz filma Balkanski špijun. Orao pao. Iz Srbije i Mađarske poručuju da bi bilo bolje da se brine o svom sistemu prihvatanja migranata koji je poslije samo jednog dana doživio kolaps. Istovremeno Slovenci kažu da ne mogu otvoriti humanitarni koridor jer bi time kršili usvojena evropska pravila. Hrvate su optužili da ta pravila krše. Ova kriza je prvenstveno humanitarna, a ne bezbjednosna i zahtjeva odgovarajuću reakciju. Suprotstavljamo joj se u vrijeme kada nema zajedničke evropske politike. One koji su uspjeli da uđu u Mađarsku, tamošnje vlasti užurbano prevoze do Austrije. UNHCR upozorava da nedostaje kolektivna akcija Evropske unije. Mi smo odgovorili na humanitarnu katastrofu u roku od nekoliko sati, ali odgovornost, moralna i pravna, je na zemljama Evropske unije. Evropska unija je uzdržano kritikovala Hrvatsku i Mađarsku zbog zatvaranja graničnih prelaza i onemogućavanja migranata da zatraže azil. Uprkos tvrdnjama Zagreba da su preplavljeni izbjeglicama, u Brisel do sada nije stigao nikakav zahtjev iz Hrvatske da im se uputi pomoć za njihovo zbrinjavanje.